Evropska unija je u budžetskom periodu od 2007. do 2013. u Bosni i Hercegovini podržavala realizaciju projekata u oblasti okoliša u iznosu od oko 87 miliona eura. 90% tog novca realizirano je za projekte infrastrukture u sektoru okoliša i primjeri takvih projekata su rekonstrukcija vodosnabdijevanja, izgradnja postrojenja za tretman kanalizacionih i otpadnih voda, ulaganje i jačanje kapaciteta institucionalnih u oblasti okoliša, mapiranje rizika od poplava i upravljanje rizikom od poplava, kao i odgovorno upravljanje čvrstim otpadom. Osim predpristupne pomoći Evropske unije, u Bosni i Hercegovini su i sredstvima međunarodnih finansijskih organizacija kao što su Svjetska banka i ostali bilateralni donatori realizirani brojni projekti u oblasti okoliša. Okolišni projekti finansirani predpristupnom pomoći i dalje traju, a precizne podatke o tome koliko je tačno uloženo u sektor okoliša posjeduje delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini, s obzirom da smo u centraliziranom sistemu korištenja predpristupne pomoći u kojem delegacija u ime Bosne i Hercegovine raspisuje, zaključuje i isplaćuje IPA projekte. U budžetskom periodu Evropske unije od 2014. do 2020. Bosna i Hercegovina nije mogla biti korisnica predpristupne pomoći u sektoru okoliša zbog odsustva sektorske strategije u ovom sektoru. Situacija se međutim promijenila polovinom ove godine, kada je usvojena strategija aproksimacije propisa pravnoj stečevini Evropske unije u oblasti okoliša. Time su ispunjeni uslovi da Bosna i Hercegovina računa na predpristupnu pomoć Evropske unije u sektoru okoliša, ali o kojim iznosima i u kojom dinamikom realizacije novca govorimo, zna samo, odnosno odlučit će samo Evropska komisija. Kada govorimo o usklađivanju zakonodavstva u oblasti okoliša, ne postoji podatak o tome u kojoj je mjeri domaće zakonodavstvo usklađeno sa onim u Evropskoj uniji u okolišu, zbog toga što još nemamo planski dokument u procesu integrisanja, odnosno program integrisanja koji bi nam dao takav podatak. Usklađivanjem zakonodavstva u okolišu bave se institucije na svim nivoima nadležne za okoliš, a osim toga što nije poznato koliki je procenat propisa usklađen sa evropskim, nije poznato ni koliko je propisa unutar BiH međusobno usklađeno. Direkcija za evropske integracije izrađuje mišljenja na prijedloge propisa čiji su predlagači institucije na državnom nivou. Međutim, ni taj podatak nam ne govori o obimu usklađenih propisa, jer u mišljenju direkcija može reći da predmet materije ne treba usklađivati sa akijem ili da je potpuno ili djelimično usklađen sa pravnom stečevinom Evropske unije za određenu fazu procesa. Okoliš je sam po sebi ilustrativan primjer sektora za koji su nadležni svi nivoji vlasti, od države do lokalnog nivoa, odnosno do opštine, i primjer sektora koji je tijesno povezan sa ostalim sektorima kao što su energetika, saobraćaj i turizam, i također je ilustrativan primjer oblasti u kojoj je potrebno uložiti najviše sredstava da bismo se uskladili sa standardima Evropske unije. Prema procjeni iznesenoj u strategiji aproksimacije propisa pravnoj stečevini u oblasti okoliša, troškovi prilagođavanja domaćeg zakonodavstva onom u Evropskoj uniji su oko 7 milijardi eura. Svaka strategija ima za cilj da uredi određenu oblast. Tako i u slučaju strategije aproksimacije propisa u oblasti okoliša ima za cilj da uredi propise Bosne i Hercegovine koji uređuju okoliš sa onima koji važe u Evropskoj uniji. To za običnog građana znači da postoji propis, odnosno zakon ili podzakonski akt koji će regulisati dozvoljenu emisiju ugljičnih plinova u atmosferu, dozvoljeno ispuštanje otpadnih materija u vodu, minimiziranje štetnih efekata fabrika u domenu hemijske industrije,
tretman otpadnih voda na ekološki prihvatljiv način, tretman i reciklažu čvrstog otpada, odnosno postojanje sanitarnih deponija u skladu sa evropskim standardima koji nisu prijetnja okolišu, postavljanje filtera na fabrike čiji su nusproizvod gasovi i slične stvari. Upravo zbog toga su i troškovi u aproksimaciji okoliša, odnosno prihvatanju standarda Evropske unije u domenu okoliša tako veliki, a korist za građane je očita. To znači čišći zrak, čistija voda, odgovorno upravljanje otpadom, korištenje sekundarnih sirovina iz otpada i slično.